Posle republičkog takmičenja koji je održano u Zemunu i srebrne medalje koji su osvojila dva neverovatna momka, dva ognjena, naredna stanica za učenike tehničke škole bio je Pirot. Bilo je ovo još jedno takmičenje na državnom nivou, a put Pirota sa više nego jasnim ciljem iz Požege krenulo je 13 učenika u društvu svoja četiri profesora. A po nekom starom, dobrom običaju, rezultati ni ovoga puta nisu izostali. Još jednom su učenici naše škole dokazali da su najbolji, a 6 osvojenih medalja, među kojima su 2 zlatne, 2 srebrne i 2 bronzane, su samo stigle kao nagrada, ali i potvrda profesionalnog, savjesnog i odgovornog rada, po kome već godinama unazad tehnička škola u Požegi postala prepoznatljiva. Moram prvo da istaknem da je tehnička škola iz Pirota bila izuzetno dobar domaćin. Svojski su se potrudili, sve su dobro organizovane, organizovali izlete za učenike, za nastavnike, sve je bilo baš na najboljem nivou. Rezultati su impozantni i ove godine. Ono što bih ja posebno istakao, to je dominacija u 3D modeliranju. Naši učenici Luka Cvijović i Marko Milaković su pobegli 30 bodova treće plasiranom učeniku. Moram da istaknem izuzetno zalaganje kolega na ovom takmičenju. Znači, koleginica Dušica Spasojević, Rade Jovičić, Toni Smiljanić i ja smo stvarno dali maksimum. Kod nas važi pravilo, ako se plasirate na oblasno, ako pobedite na školskom takmičenju, onda ćete biti najbolji na oblasnom, a postići ćete izuzetne rezultate na republičkom takmičenju. To su reči, nažalost, preminulog kolege Stevića, koji je dao izuzetan doprinos i ove godine pripremajući radne zadatke za takmičenje. Sve ove medalje mi posvećujemo njemu. Svaki uspjeh se boduje, svaka medalja nosi određen broj poena, a konačan zbir od 163 poena koje su učenici naše škole uspjeli da sakupe posle 7 osvojenih medalja, doprineli su da prelazni pehar i u godini koja je pred nama boravi na istom mestu. I narednih godinu dana, zahvaljujući postignutim rezultatima naših učenika, prelazni pehar krasiće vitrine Požeške tehničke škole. Naši učenici ne da su mnogo bolji, oni su najbolji u Srbiji. To rezultati pokazuju zadnjih 7-8 godina, ali se bodovanje za prilazni pehar vrši tek od prošle godine. Znači, prvo mesto prošle godine, prvo mesto ove godine, da će Bog sa ovakvim radom da ostvarimo dobre rezultate iduće godine i da prilazni pehar dođe trajno u našu školu. Republičko takmičenje koje je održano u Pirotu važi za jedno od najelitnijih i najtežih takmičenja jer se sastoji iz 7 kategorija, a u svih 7 kategorija naša tehnička škola imala je svoje predstavnike. Ali i Luka Cvijović, Dušan Tomić, Marko Milanković, Ognjen Nikolić, Nikolija Vesnić i Miloš Glišić u konkurenciji od 130 učenika ove godine svoje znanje i umeće su krunisali sa medaljama koje su zasijale na njihovim grudima. Ovo mi je prvo takmičenje na koje sam uspio da dođe nakon školskog. U Pirotu smo očekivali da budemo među vrhu, ali nismo očekivali da budemo baš prvi ili drugi. S obzirom da smo tek treća godina ispremali se sa samo mjeseci i bili takmičenju sa četvrtom godinom koja je već imala godinu dana više od nas. Za školu je mnogo, moj uspjeh je jako bitan, zato što baš za pokrivenog trofeja, ako uspemo 3 godine za redom da imamo prva mesta na više disciplina, imamo šancu da dobijemo taj veliki pehar koji je veliki uspjeh za školu. Za mene lično, ova medalja znači puno za upis na fakultet i dalje školovanje, naravno. Takmičio sam se za automatsko programiranje iz gledalice. Iskreno nisam očekivao da ću uzeti zlato, ali baš mi je drago, najviše zbog toga što imam automatski prolaz na fakultetu, ne moram da polažem prijemni. Pripremao sam se skoro pola godine i baš sam se založio za to da bude onako kako treba. Profesori su uvijek bili tu uz mene i uvijek je pomoć bila kada god zatreba. U Pirot smo otišli sa velikim ambicijama i prvenstveno smo željeli da prelazni pehar vratimo u našu školu. Konkurencija, imalo ih je nekih što su izgledali da znaju, ali onako nije bilo toliko teško. Spremao sam se jedno 6, možda 7 mjeseci. Onako nije bilo teško, očekivao sam da ću biti pri vrhu. Ja sam druga godina. Ovo mi je bilo prvo takmičenje i nadam se da ću nastaviti istim tempom da se takmičim i da osvajam.
Skupština zajednice mašinskih škola Republike Srbije u vremenskom periodu od 24. do 26. juna održat će se na Kopaoniku. I upravo ovaj skup koji će okupiti najbolje škole u našoj zemlji kada su u pitanju obrazovni profili iz tehničkih nauka će biti i mesto na kome će našoj školi po drugi put biti svečano uručen prelazni pehar. Pehar koji po svoj prilici ni u bliskoj budućnosti neće menjati svog vlasnika.